našoj zemlji ima mnogo vrijednih ljudi i pozitivnih priča. Tragajući za njima, obišli smo plodnu Hercegovinu, privredno razvijenu Posavinu, putovali po istočnoj Bosni, prošetali Sarajevom i istočnim Sarajevom, skoknuli do Banja Luke i Bihaća. Kako se rješava problem nezaposlenosti? Šta će donijeti izgradnja autocesta? Kakva perspektiva čeka mlade? Hoće li novi olimpijski plamen obasjati budućnost narednih generacija? Obećavamo nesvakidašnje putovanje. Zato pratite BH Road Trip, emisiju o pozitivnim pričama na putu ka Evropskoj uniji.